Europska unija je sada donijela odluku, zapravo oni ne smatraju više plin zelenom energijom. I prije je bilo da moramo plin izbaciti do 2050. godine iz upotrebe, zato jer su ih stavili zapravo u isti rang koji fosilna goriva. Sad, zbog cijele ove krize, Europska unija to sve ubrzala i sada je dat rok svim državama da do 2035. moramo izbaciti plin iz upotrebe. Tako da moramo razmisliti ozbiljno o tome kakvu budućnost mi vidimo u termoplinu.